Znači prvo, znači da napomenem na nekoliko stvari koje su velike u ovoj vjeri. Prva, draga braćo, je stvar namaza. Znači prije svega tu dolazi obavljanje namaza. I prošli put smo također tumačili, kad smo govorili o islamskim šartovima, znači ima pet islamskih šartova, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, obavljanje namaza, davanje zekata, post Ramazana i obavljanje hađa ukoliko su mogućnosti. Rekli smo, znači da čovjek ne može da bude musliman bez namaza. Može da bude bošnjak, može da se naziva, razumiješ, znači oni ljudi na uzu bila koji psuju Allaha, kažu za sebe da su muslimani. Koji psuju poslanika na uzu bila i ta'ala, kažu za sebe da su muslimani. Međutim, sa strane Kur'ana i sunneta, sa strane Kur'ana i sunneta, kad se vratimo na ove tekstove, znači vidimo da osoba koja ostavi namaz ne može da bude musliman. Allah dželle šanuhu kaže, kada govori o nevjernicima, kada budu ubačeni u džehennem, biće im rečeno, kalu ma salakakum fi saqar. Biće im rečeno, šta vas je bacilo u saqar, to je dio džehennema. Pa prvo što će odgovoriti, kalu lam nekum minal musalli, nismo bili od onih koji su obavljali namaz. Kalu lam nekum minal musalli, nismo bili od onih koji su obavljali namaz. Znači ovo su riječi Allah tabarak wa ta'ala u suri Al-Muddathir. Zatim riječ Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže između čovjeka i nevjerstva je ostavljanje namaza. Pa koga ostavi, oni od njih. Pa koga ostavi, šta? Oni od njih. Zatim smo također navodili primjere da Allah tabarak wa ta'ala naredio iblisu na'anetullahi alaihi da obavi seđu, da učini seđu Allahu jalla šanu. Pa nije učinio seđu. Pa zato što nije učinio seđu Allah jalla šanu mu je rekao da je šta? Fa kana min al kafirin, da je od nevjernika. Nije rekao da negira tu obaveznu seđde, nego nije tio da učini seđde. Pa Allah Đerlešanu za njega kaže da je nevjernik. A tebi svaki put Allah Đerlešanu u jednom danu, u pet namazskih vremena kaže da obaviš seđde. Svaki put nam je naredba pet puta u vremenu da obavimo seđde uzvišenom Allahu tebareku wa ta'ala. Zato Allahovi robovi pitanje namaza je najuzvišenija stvar u ovoj vjeri. I zato sam vam rekao i spomenuo mišljenje islamskih učenjaka, znači spomenuo sam reći mama Zahabija, znači nemoj da neko pogrešno shvati da kaže ono Dževad nam rekao ovo, Havz nam rekao ovo, nije. Znači islamski učenjaci kažu, imam Zahabij kaže da je konsenzus islamskih učenjaka, da je ostavljanje namaza veći grijeh i od pijenja alkohola, i od ubijstva, i od bluda, i od ne znam čega. Znači to kažu ko? Islamski učenjaci, među ima imam Zahabij rahmatullahi alaihi, jedan najveći islamski učenjak. To je znači sa strane znači namaza kao namaza. I prva stvar za koju ste uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala pitati na sudnjem danu jeste namaz. Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji je zabilježio Abu Davud u svom sunanu kaže inna awwala ma yuhasabu al-'abdu yawma al-qiyamati as-salah. Prva stvar za koju će čovjek biti pita na sudnjem danu, odnosno polagati račun, jeste namaz. Pa kaže ako namaz bude dobar, sve će drugo biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa drugo neće biti dobro. Znači prvo je zašto ćeš polagati račun jeste namaz. Zatim pogledajte, Allahu robovi, znači Allah Đerlešanuhu, znači u 24 sata, 5 vakat namaz, da kažem obavljanje samo farzova, jer farzovi su šta? Farzovi su nešto za što ako ostaviš, Allah će te kaznit. Sunnete, ako klanjaš, Allah će te nagrad. Ako i ne klanjaš, Allah te neće kaznit. Kada bi čovjek sabrao samo da klanja 5 vakata, znači 5 farzova u danu, koliko mu to uzme vremena? Ne uzmem vremena ni pola sata. Znači pola sata maksimalno, 20-25 minuta. Znači, zar ćeš od 24 sata radi pola sata, radi 20 ili 25 minuta dopustiti da budeš od onih kojima će biti rečeno što vam se u džehennem bacilo? Znači, nemojte da čovjek to sebi dopusti. Znači, ova vjera, znači ima svoje propise. Ova vjera nisu samo riječ koje se kaže na jeziku. Nego ova vjera, znači gdje svaka riječ nešto podrazumijeva. Pa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah podrazumijeva ove stvari. Zatim druga stvar, Allah mi robov, jeste što se tiče samog namaza, da čovjek mora voditi računa o obavljanju namaza. Da mora voditi računa o skrušenosti namazu, jer Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabarak wa ta'ala kaže, kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salati makhashi'un. Uspjeli su vjernici, oni koji su svojim namazima skrušeni. I zato čovjek, znači, mimo ove stvari, da kažemo obaveznosti namaza, mora voditi računa o čemu? O skrušenosti u svom namazu. A od skrušenosti u namazu
i od uzroka primanja namaza, znači da sretneš Allaha tabarak wa ta'ala, da taj tvoj namaz bude primljen, jeste također, draga brać, obavljanje namaza u džamatu. Jer koliko je koristi od obavljanja namaza u džamatu, znači čovjek ne može da pojmi svojim razumom. Znači od Allaha jalla šanuhu milosti, da je u obavljanju namaza u džamatu, znači toliko koristi i toliko nagrade i toliko sevapa da čovjek nije svjestan toga.